Učešće na pomenutom seminaru uzelo je oko 40 studenata iz cijele Evrope i iz različitih zemalja. Srbija je imala svoj tim, čiji su članovi bili iz Sombora, tri pravoslavca i dva katolika, uključujući i Dženisa Pepića, koji je predstavljao multietničko iskustvo Sandžaka. Tijekom trajanja seminara Dženis Pepić je učestvovao i u odvojenim radionicama samo za učesnike islamske vjeroispovijesti, gdje je svojim milozvučnim učenjem Kur'ana وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ. Ali i predstavljanjem pogleda na islam iz ugla studenta Fakulteta za islamske studije oduševio sve prisutne. Također, kao jedna od najvažnijih aktivnosti na seminaru, bila je i učenje na temu izrade projekata, gdje su nakon teorijskog dijela svi učesnici imali šansu predstaviti se jednim projektom. Nakon uspješno okončanih planova na polju obezbjeđivanja kvalitetnog prostora za nastavu, Fakultet za islamske studije će se u narednom periodu posebno fokusirati na projekte koji imaju za cilj pravljenja ukupnog ambijenta za afirmaciju što više kvalitetnih pojedinaca koji su, gdje se nalazili, jako ponosni na činjenicu da su studenti ovog fakulteta.